Palati Bizanti svečano su uručene nagrade najboljim sportistima i sportskim radnicima Kotora. Odluku je donijela Opštinska komisija za sport i sekcija sportskih novinara. Predsjednik komisije Ivo Magud obratio se laureatima i gostima. Magud je istakao da je opština izmirila sve obaveze klubovima u ovoj godini. Kao prioritete za narednu godinu izdvojio je završetak sportske dvorane, rekonstrukciju zatvorenog bazena i stimulaciju svojinske transformacije u sportu. Laureatima ovogodišnjeg priznanja čestitam na prigodnim nagradama koje će dobiti i sa jednom željom da u narednoj godini broj kandidovanih sportista, odnosno momaka i cura koji se bavaju sportom, bude što veći i da sportski uspjesi kako na ličnom, tako i na timskom planu narednoj godini zasluže ili vrati onaj sjaj koji je Kotoru u prvom redu vaterpolo klub Primorac, a zatim i ostali sportovi dao protekli godina kada smo bili vlasnici najvećeg evropskog odličja, prepoznajući u tome da je sport u Crnoj Gori i opštini Kotor bio jedan, dakle, najbolji proizvod, odnosno brend, a brend ne čine proizvođači, nego potrošači. Znači, oni koji su imali tu sreću i zadovoljstvo da prate razvoj ovih klubova i uspjehe na svim nivoima. Za najboljeg sportistu proglašen je Branislav Janković, fudbaler Grblja i standardni član mlade reprezentacije Crne Gore. Počastovan sam nagradom, iskreno nisam očekivao ovo, ali eto, prija mi naravno. Pošto su stigle ponude u klub, nadam se da ću što prije da odem, ali eto, ne bi se bunio ni da ostanem do ljeta i ako ostanem, nadam se da ću opravdati ovu nagradu. Najperspektivniji sportista je vaterpolista Primorca i kadetski reprezentativac Nikola Radonjić, koji je sa 15 godina debitovao za prvi tim. Sigurno je uložen veliki rad i trud i nadam se da ovo, da će se nastaviti ovako nagrade i ja ću se truditi da to bude što bolje i da što više radim i treniram. Na meni je samo da radim, a ostalo će sve doći. Svakom igraču je san da debituje za prvi tim svog kluba, pa meni je strašno drago što sam debitovao sa 15 godina, isto naravno da ćemo pružati najbolje partije. Da li da se nadamo i tituli? Pa zašto da ne? Najbolji sportski radnik je selektor vaterpolo reprezentacije Ranko Perović, nagrađen za srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu u Eindhovenu i četvrto mjesto na olimpijskim igrama u Londonu. Priznanje samo po sebi vrlo prije, taj neki rezultat koji smo napravili ove godine prepoznati u mojem gradu, da tako kažem. Zahvaljujem svima koji su mi dodijelili ovo priznanje, koje naravno obavezuje i za neko buduće vrijeme, jer moramo praviti još bolje rezultate i potvrditi se i ostati na tom, da kažem, svjetskom vrhu vaterpola. Kakvu reprezentaciju da očekujemo u periodu koji slijedi? Pa sigurno to će biti manje više ista ekipa koja je počela ovaj ciklus u svjetskoj lizi, tako da nadam se da će ti mladi igrači u buduće se sve više i više namećati, jer vrijeme radi za njih. Ja sam spreman da im pružim što više šansu, naravno od njih zavisi da je ugrabim. OFK Grbalj je najbolji sportski kolektiv. Grbljani su polufinalisti Kupa, peti na tabeli, sa realnim šansama da izađu u Evropu. Nagradu je u ime kluba primio predsjednik Marko Carević. Svakako ova nagrada je nas dijelom satisfakcija za sve one probleme i teškoće s kojima se mi susrećemo, koji vodimo ovaj klub, ali svakako da prija i mi smo zahvalni i ljudima i novinarima i sportskim radnicima koji su prepoznali taj naš trud. Pored glavnih, uručena su i specijalna priznanja. Nagrađeni su mladi džudista Blažo Kustudić, fudbaler Bokelja i kadetski reprezentativac Dejan Kotorac, košarkašica Grblja i kadetska reprezentativka Aleksandra Milinić, član Lena Dragan Rajević i sestre Nina i Nevena Marković, članice jiu-jitsu kluba Soko, šampionke Balkana i evropske vicešampionke u duo demonstracijama. Pa da, sigurno mi prija mnogo i daje mi već postrek za jači rad i motivaciju u narednom periodu. U ime nagrađenih zahvalio se Marko Carević.